بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa uputom, koji nas je počastio sa spoznajom, koji nas je počastio da dolazimo na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su mesdžidi, to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da spoznajemo blagodati njegove dok su te blagodati prisutne kod nas. I molimo gospodara da ne budemo od onih robova njegovih koji će neku blagodat spoznati tek onda kada tu blagodat izgubi. Molimo gospodara da nas pomogne da budemo od onih koji su na putu takvaluka. Jer Allah u Kur'anu kaže da će on primiti dobra djela samo od onih koji su mu tekije, koji su Allaha svjesni, koji su bogobojazni. Molimo gospodara da budemo od onih koji su iskreni, jer Allah u Kur'anu kaže da iskrenima šeitan prokleti neće moći nauditi. I molimo gospodara da nas pomogne da idemo putem traženja istinskog i korisnog znanja, jer je Allah u Kur'anu rekao da se njega istinski boje i njega istinski su svjesni oni koji znanje imaju, koji uče o svojoj vjeri i koji znaju za Allaha uzvišenog. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, nastavljamo sa našim druženjima čitajući hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nastojeći da oplemenimo svoj život i da ojačamo svoju spoznaju, da popravimo svoj ahlak i ponašanje, znajući da mi kao Allahovi robovi koji nisu sačuvani od grijeha i grešaka, uvijek ćemo nedostatke neke imati. Ali isto tako, znajući da nemamo pravo i ne smijemo nikad odustati od te borbe da idemo prema Božjoj milosti i njegovoj nagradi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najljepši uzor. On je idealna paradigma. Nema ljepšeg uzora ni za jednog čovjeka do sudnjeg dana od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah je njega odgojio i Allah ga je učinio najljepšim primjerom. I zato Allah u Kur'anu kaže: "Ja sin wal Kur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala sirati mustaqim." Jasin može da znači jedno od imena Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Može da znači ja ejuhel insan, o čovječe, mnogo je značenja. U svakom slučaju, Allah uzvišeni se obraća poslaniku alejhi selamu, a samim tim svima nama, i kaže: "Tako mi Kur'ana mudroga, ti si poslanik, na pravom si putu." Za poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama uzvišeni Allah kaže da je on ala sirati mustaqim, on je na vrhuncu pravoga puta. Ne može niko biti iznad njega po pitanju odnosa prema gospodaru, po pitanju ponašanja, po pitanju uzornosti. Niko nije u tom smislu veći i preći od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je na vrhu, na vrhuncu, idealna uzorna paradigma. A kako Allah uzvišeni nas odgaja? Gdje smo mi na tom putu? Svaki dan se mi podsjećamo na važnost vezanja za Muhammeda alejhi selam, braću i sestre, kroz Fatihu, pa mi učimo ihdine siratal mustaqim. Uputi nas pravim putem. Uputi nas pravim putem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na vrhu toga puta, a mi idemo tim putem. Pa neko će prići bliže, neko će doći malo dalje. Ali poenta, brate i sestro, da nikada ne smijemo odustati od tog puta koji nas vodi do Allahovog zadovoljstva kroz slijeđenje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I to je ono što je važno. Zato mi dolazimo ovdje, braćo i sestre. Dakle, niko od nas nije savršen. Svi imamo svoje slabosti, svi imamo svoje nedostatke. Nekada pogriješimo, padnemo, pa se nakon toga vraćamo gospodaru. Pa pogriješimo prema ljudima, ogriješimo se prema roditeljima, ogriješimo se prema našim najbližim, ogriješimo se prema kolegama. Insan je tu.
Ali kad znamo da slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda nećemo odustati od toga da koračamo tim putem. A znate što je najljepše u svemu tome, braćo i sestre? Što nas Allah uči da kroz Fatihu ne mislimo samo na sebe, nego da mislimo na sve ljude oko sebe. I zato uzvišeni kaže kroz Fatihu nas, učeći, odgajajući, ihdina, ihdine siratel, uputi nas. Jer nije moja sreća ako ću ja sam da budem u džami, nego je sreća moja ako ćemo mi svi zajedno da budemo na pravom putu. Tvoj uspjeh mora da bude i moj uspjeh. Tvoja radost je moja radost. Tvoja tuga je moja tuga ako idemo putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je ono muslimansko bratstvo i ono jedinstvo koje treba da vlada među vjernicima, muslimanima, muslimankama. I samo nas može džamija i samo nas može namaz, Kur'an i islam općenito na takvim vrijednostima odgojiti, braćo i sestre. I zato bih evo volio da u vremenu mnogobrojnih razilaženja, u vremenu mnogobrojnih različitih odnosa prema našoj prolaznosti, braćo i sestre. Jedan život mi imamo, braćo i sestre. Nema mi puno prilika da ih protračimo tek onako lako i da jedni drugima leđa okrenemo. I u takvom vremenu imajte uvijek na umu da mi svaki dan učimo Fatihu kao podsjetnik, da mi tražimo od Allaha da idemo putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A on je na vrhu toga puta, pa komu priđe bliže po smislu ponašanja, u smislu vrijednosti koje živi, u smislu odnosa prema Allahu, prema ljudima, prema društvu općenito, prema ummetu, bit će mi bliže na sudnjem danu, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: najbliži meni na sudnjem danu bit će oni koji su imali najljepši ahlak, najljepšu čud, najljepše ponašanje. I zato, braćo i sestre, dolazimo ovdje čuvajući tu vezu sa poslanikom alejhi salatu vesselamom, odgajaju se naravno na vrijednostima Kur'ana. Volio bih samo da podijelim evo nekoliko stvari prije nego što uđem u hadis pored ovoga uvoda. Jer znate, ovo sam shvatio da hoću da vam kažem, velika je guža u gradu. Hvala Allahu, u smislu tom nekom materijalnom, financijskom, privrednom. Drago mi je da naši ljudi koji drže radnje, koji rade na čarši, koji generalno imaju neke svoje svakodnevne dunjaluške borbe, kroz veći broj turista koji dođu u naš grad imaju priliku da zarade nešto, naravno, govorim onima koji na halal način zarađuju. I to je nešto što mi, naravno, sretni smo zbog toga. Ali gledajte, braćo i sestre, većina ljudi na čarši, većina ljudi u gradu, u gužama, u automobilima, većina tih ljudi nije klanjala i neće klanjati akşam kao što smo ga mi klanjali. Ne da mi likujemo, braćo i sestre, mi smo tužni zbog toga. Ali nas to podsjeća na to da mi kažemo sebi: kako si me Allahu počastio. Kako si me gospodar odabrao. I nisam ja bolji od onoga koji ne klanja, daleko od toga. Nego zaboravljam koliko me Allah počastio. Zaboravljam kolika je to blagodat. Znate, braćo i sestre, nama se malo iskušenje desi u materijalnom smislu, na primjer, ili nešto općenito u odnosu prema ovome dunjalku. I mi nekada možda imamo i teške riječi prema gospodaru i ljutimo se na sudbinu oko nas, ono što nam je Allah dodijelio. A zaboravimo da je najveći mogući gubitak kojeg čovjek može da u ovom životu dobije, to je da mu se prekine veza sa Allahom Đelešanu. Nema većeg gubitka. Znate, mladić razgovara s djevojkom, hoće da uđu u brak, pa pukne ta veza, na primjer, ne uspije, nije na faka, nije sudbina, nije nasib, što naš narod kaže. Prirodno da ima emocije tu, da nije lako ni jednom ni drugome. Ali ako je veza sa Allahom ostala u tvome srcu, nisi izgubio. Jer Allah upravlja tvojim životom. Neki posao krene čovjek, otvori neki biznis, pa nekada uspije da zaradi, nekad ne uspije, nekada uđe u neki minus. Nemoj da to bude glavni temeljni razlog tvoje tuge, iako imaš pravo na emociju. Ali dok znaš da imaš Allaha, dok znaš da čuvaš namaz, i to ne svojom voljom ti, nego jer te Allah počastio. On te odabrao pa si u džamiju došao. On te iz milosti svoje stavio među one koji njemu na seždu padaju. Jesi se ti trudio, jesi se ti trudila. Ali ima ljudi, braćo i sestre, koji se možda i trude, ali gospodar ne otvori vrata svoje milosti. Dok ne budu iskreni u tom kucanju. Allah te odabere, subhanallah. I zato, braćo i sestre, u vremenu kad se materijalno najviše gleda, u vremenu kada je dominantan taj diskurs i narativ, materijalno, sve je skupo, kako živjeti, kako preživjeti, važno je, braćo, da živimo dostojanstveno, važno je da nas niko ne podcjenjuje, važno je da imamo uslove dostojne čovjeka. Izuzetno je važno.
Ali, braću, nemojte nikada zaboravimo da je najvažnije znati od koga smo stvoreni, od koga smo došli, kome idemo. Ja se bojim da nekada u toj borbi za materijalno većina ljudi to zaboravi, braću i sestre. I što onda vrijedi, subhano, čitav dunjaluk, ako zaboraviš na to ko te na dunjaluk poslao i kome se vraćaš nakon što sa dunjaluka odiš. I zato, braću i sestre, ovdje jedna napomena. To sam u ovoj stranosti na pravom putu. U tom kontekstu je poruka. Gledajte, nama je svaka ova halka podsjetnik na to da je najvrednije kod Allaha ustrajati na putu dobra. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Khairul umuri inda Allahi adwamuha wa in qal." Najbolje stvari kod Allaha su, najbolja djela su ona na kojima čovjek ustraje pa makar bila mala. To je kod Allaha najvrednije. Makar malo djelo, ali to je tvoj način i stil života. Puno ljudi se, braćo i sestre, žali na duhovne probleme. Puno ljudi ima probleme u svojoj glavi, u svojoj duši, u svojoj psihi. U svojim kućama, na radnim mjestima, ne osjećaju bereket, ne osjećaju da mogu da krenu naprijed, osjećaju stalno neke zidove, stalno neke prepreke ispred sebe, tako dalje. Gledajte, braćo, ovo govorim svima nama ovdje. Svak od nas ima neke svoje borbe i svak od nas ima neko svoje iskušenje. Ali Allah i Kur'an odgovor na sve dao. Može čovjek kad osjeća neke probleme i treba, ja preporučujem, otiđite, nek se apsolutno je dozvoljeno u okviru šerijata da se prouči čovjek u rukija. Proučite, otiđite, nek vam neko ko je pouzan prouči rukiju. Iako čovjek kad uči Kur'an, on sam sebi na neki način uči rukiju. Imate otvorena vrata za to. Možete otići, braću i sestre, psihologu, psihijatru, neuropsihijatru. Ja podržavam nauku, apsolutno. Dakle, cijenim nauku i znam da se moderne bolesti našeg društva i depresija, anksioznost, liječe se danas i nauku, pa i tabletama kad treba i tako dalje. Dakle, nisam protiv toga naučnog ozbiljnog pristupa. Ali hoću ovu stvar da vam kažem, braću i sestre. I kad su u pitanju i duhovne bolesti, kad su u pitanju fizičke bolesti, kad su u pitanju te neke izazove koje ljudi imaju, gledajte, braći i sestre. To zvuči onako napravo ljudima teško da prihvate. Ali otićeš možda tražiti savjet od stručnjaka i u ovom smislu, duhovnom, u ovom smislu, nekom naučnom, medicinskom, ja kažem otiđite, braći i sestre. Možda moraš proći taj put. Ali svi će ti oni u stvari dati jedan savjet na kraju koji besplatno imaš u Kur'an i Kerim. A to je gdje uzvišeni Allah Đelešanu kaže u suri Džin. Zanimljivo smo. U suri Džin kaže Allah: وَأَلَّا وِسْتَقَامُ عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا. Da su, kaže, ustrajni bili na pravom putu, mi bismo im obilnu kišu ili obilne blagodati, u tom smislu je, obilne blagodati bismo im slali. I naravno, insan kada ovako kažeš, nije mu lako to da prihvati, ja to razumijem, zato kažem otićete, imate pravo, dozvoljeno, ja to podržavam. Ali otićete, hodat ćete, tražit ćete, platit ćete, možda trebate taj put da prođete, da bi na kraju ti spoznao, do mene je. Do mene je subhanala. Do moga je nefsa. Do toga jesam li se probudio iz sna i odlučio da živim kako Allah traži, ili i dalje smatram da se nešto tamo treba desiti da meni u mom životu bude bolji. I to je ono, braćo i sestre, što je ljudima najteže da prihvate subhanom. I zato je ustrajnost važna. Ustrajnost te nauči da ti preuzmeš odgovornost u svoje ruke. Zato dolazimo ovdje i kad nam nije lako i kad je gužva i kad smo na odmoru i kad je ljeto i kad je zima, da se naučimo najvrednijoj vrlini, da istikamet je najveći keramet. Ustrajat na putu dobra, imaš Allahu podršku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjedila ga je, kaže sura Hud. Učenjaci kažu zato što je centralna poruka u toj suri: festekim kema umirte. Ustraj kao što ti je naređeno. I zato, braćo i sestre, opet savjet, cijeneći sve halove koje naša braća i sestre prolaze, cijeneći sva iskušenja koja mogu da nas zadesi, ali dođe teškoća u tvom životu, ove ili one prirode, pa misliš da je sihir, misliš da je za ruke, misliš da je za psihologa, misliš da je ovaj ili onaj problem, i apsolutno je to regularno, i rješava i liječi, ali ćeš uvijek proći put da ti spoznaš, pa Allah mi je dao jednu životnu situaciju da bi se ja dodatno izdigao, da bih ja mentalno se nadogradio, da bih nešto novo naučio, da bih promijenio pogled na svoj život.
Znate, imate ljudi dođu, pa kaže, kad se zaposlim ili kad promijenim posao, pa ću pobjeći od svojih problema. Znate, imate taj trend. Jedan mi prijatelj priča, kaže, dobro radi, zarađuje. I otišao kod psihologa, kaže mu psiholog, kaže, a od čega, kaže, vi gospodine, bježite kroz svoj posao? Subhan. Dakle, oni znaju, to je nauka. Oni vide da čovjek bježi od problema kroz posao. Je li to rješenje, braćo i sestre? Naravno, treba insan da radi i bolje se osjećaš. Pa imate ljudi da nas Allah sačuva podu, kafanu, pa alkohol konzumiraju i da utope svoju bol, znate. Pa onda kad se otrijezni, budemo još gori. Vidiš da to nije rješenje. Imate ljudi, braćo, spremni da promijene državu u kojoj žive. Ne govori sada ovdje kad neko doživi neku nepravdu, poniženje, pa napusti Bosnu, pa ode negdje drugo. To je teško iskušenje kojem smo mi trenutno, braćo i sestre. Da je Allah na pomoći nama i našem narodu. Nikad nikog ne osuđujte. Ne znate šta je neko prošao. Ali, braćo i sestre, ako gorčinu ti poneseš sa sobom u svom srcu iz ove Bosne, nosit ćeš je u Njemačkoj, nosit ćeš u Americi, nosit ćeš u Australiji. Jer Allah ti daje ta iskušenja da bi ti spoznao u redu. Jedna faza života je bila tu. Desilo se. Iskušenje, teškoća, neuspjeh, brodolom neki, neka teška situacija zbog koje ti ne možeš da ustaneš, zbog koje ti imaš tako teške snove, zbog koje ti smatraš da je kraj za tebe, iako imaš 20, 30, 40 godina života. I otiđi ti na razgovor kod psihologa, otiđi na ruki. Ali sve to što ćeš da čuješ, da saznaš je kuranski princip u tome, da ti shvatiš, da naučiš. Allah mi je dao jednu fazu života, da bi ja isto ga naučio lekciju, da bi se ja nadogradio duhovno, emotivno, mentalno, intelektualno, u svakom mogućem smislu i da bih ja imao novi pogled na život kojeg živim. Da bih ja znao tu neku novu lekciju da cijenim, da je naučim. Zato Allah u Kur'anu kaže Vettekullahe ve yuallimukumullah. Budite Allaha svjesni. I Allah će vas poučavati. I zato, braćo i sestre, dragi moji prijatelji, ovdje sam htio sama da podijelim da uvijek imamo na umu. Allah nam je dao knjigu koja je lijek za naše bolesti. Allah nam je dao knjigu koja je odgovor na naše probleme. Savjetujte se, raspitujte se, razgovarajte sa ljudima, idite kod stručnjaka, učite Kur'an, nek vam se prouči rukija, otiđite kod psihologa. Ali, brate i sestro, dok ti u svojoj glavi ne kažeš sebi ja moram da ustanim, ja moram da preuzmem svoj život u svoje ruke. Možda će to biti na nekoj seansi, možda će to biti na nekoj terapiji, ali ćeš uvijek doći da je ovo jedini put koji te može iz tog stanja izbaviti. I zato nam, braćo i sestre, treba iskrena vjera. Jer iskrena je čvrsta, čestita vjera daje nam zapravo zadovoljstvo u svakoj životnoj situaciji. Ovaj zaključak iz Kur'ana Kerima poneste sa sobom. Kaže Allah dželešanu za ashabe: "Fa'alima ma fi kulubihim, fa'anzala sakinata alayhim." Kaže Allah je znao šta je u njihovim srcima, pa im je smirenost dao. Zna Allah šta je u tvome srcu. Pa zbog toga imaš ili nemaš smirenosti. Zna Allah šta je najveća briga u tvome srcu. Pa zbog toga imaš ili nemaš sna. Zna Allah šta te najviše muči, pa zbog toga misliš da ti nešto ide ili ti ne ide u tome životu. Allah to zna. A kad ti bolje preispitaš svoje srce i kad bolje pogledaš u dubinu svoga srca, znaćeš i ti. A onda ćeš u gluho doba noći, u samoći, u svojoj sobi, u svom automobilu, gdje god da budeš bio, kazati Allahu pomozi me da ja izađem iz ovoga stanja. Allahu ti mi snage daj. Na tebe se oslanjam. Više se oslanja na tebe nego na ljude kod kojih pomoć tražim. I onda će čovjek polako početi da izlazi iz tog stanja. Kad budemo znali što je u našim srcima, Allah će nas mirnost dati. I zato, braćo i sestre, ustrajnost na putu dobra je put da imamo smirenost u svojim srcima. Ta smirenost neće doći nikad promijeniš posao sam po sebi, nikad se odseliš, nikad odeš tamo ili ovamo. Imaš pravo, ispuni svoje uzroke. Ali ta smirenost dolazi, braćo, sa spoznajom. Jer Allah kaže: "Ela bi zikri Allahi tatme innul kulub." Srca se zaista smiruju kad se Allah spomene. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nam dadne lijepo zdravlje i duhovno i fizičko i mentalno, da nas Gospodar učvrsti na putu dobra, da ustrajni budemo, da nas sačuva od svakoga zla, od šetanskih spletki, od zlih napasnika koji dobro ne žele robovima njegovim i da nas pomogne ako voda da na sudnjem danu budemo doni koji će poslanik alejhi selam prepoznati kao ustrajne svoje sledbenike na putu dobra. Amin rabbel alamin. Da proučimo dovu Fatihu pred duši imama Buhariću hadijsku zbirku čitam ridan lila ta'ala al-Fatiha.
Dobro, mi nastavljamo dalje, došli smo do 946. hadisa, koji se nadovezuje na ono što smo prošli put čitali, pa Imam Buharija samo ga je naslovio sa bab, poglavlje, hadis glasi ovako: Hadethena Abdullah ibn Muhammed ibn Esma, kale hadethena Džuvairijetu an Nafi an ibn Omera, kale. Pričao nam Abdullah ibn Muhammed ibn Esma i kazao da mu je pričao Džuvairije, prenoseći od Nafija, on od ibn Omera, da je rekao. Znate da Abdullah ibn Omer je jedan od ashaba poslanika alejhi selam, koji ga je dosljedno slijedio i slušao, i sin od Hazreti Omera radijallahu anhu, poznat po svojoj privrženosti sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kale nebiju sallallahu alejhi ve sellem lena, rekao nam je, kaže ibn Omer radijallahu anhu, rekao nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Lemma rađa min al ahzabi, kad se vratio iz bitke sa Hendeka, dakle bitke na Hendeku, o tome smo prošli put više govorili, ili bitka sa saveznicima, jer to je bila bitka, kazali smo, gdje su se udružili mušici u Meki sa jevrejima koji su već prije toga bili, neki od njih napustili Medinu i koji su imali samo jedan cilj, da ubiju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je 10.000 otprilike bilo boraca u toj mušičkoj vojsci, bilo jevreja tu naravno. Pročitat ćemo cijeli hadis, pa ćemo, ako bude, kratko jednu retrospektivu napraviti. Poslanik alejhi salatu vesselam, dakle, govori Ibn Omer, vratili smo se sa Hendeka, pobjedili Musmani, hvala Allah. Sjećate se, kazali smo, otprilike mjesec dana je skoro trajala ona opsada koju su činili mušici oko Medine, a poslanik alejhi salam iskopao rov, Hendek, ispred Medine, i na taj način su oni odbili njihove napade. Taj rov su za 6 dana iskopali na prijedlog Selmana Farisije. Spominje se u Kur'anu, braćo i sestre, pročitajte malo prve 2-3 strance sure Ahzab, saveznici. 418, 19, 20 stranca. Pročitajte malo i tefsire, ima tu dosta detalja, nekih zanimljivih. Ali Allah dragi je dao vjetar koji je bio zapravo spasonosan za muslimane, jer su oni bili u svojim utvrdama, u svojim kućama. Njihova stoka i njihova hrana je bila na sigurnom. I taj hladni vjetar nije naudio njima, ali je naudio oni mušicima koji su bili u tankim šatorima, čija hrana je bila onako, nije bila zaštićena, i onda je taj vjetar dosta otežao njima, naravno, tu njihovu opsadu. I nakon što su nekoliko sedmica pokušavali da priđu muslimanima i da uđu u Medinu, u tome nisu uspjeli, i ta bitka je završila na način da su muslimani izvojevali pobjedu. Dakle, to je ona treća velika bitka nakon Bedra, Uhuda i Hendeka, posljednja bitka između mušika i poslanika sallallahu, mušika iz Mekke i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I nakon što je završila ta bitka, kaže se u ovom hadisu koji bilježi Imam Buharija, da je poslanik alejhi selam nakon te bitke odmah kazao: la yusalli yanna ahadun el asre, nek niko od vas ne klanja ikindiju, illa fi bani Qurayzate, dok ne dođe do plemena Benu Qurayza, jedno jevrejsko pleme. Pa hoću da razumijete i ovo do kraja. Dakle, u Medini kada je došao poslanik alejhi salatu vesselam, bila su 3 jevrejska plemena: Benu Kajnuka, Benu Nadir i Benu Qurayza. Pa su oni malo pomalo iz svoje zlobe i svoje zavidnosti počeli da prave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem probleme. Prvo je Benu Kajnuka kao pleme odmah nakon bitke na Bedru počelo da izaziva Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, govoreći riječi otprilike kao da si se sa nama sukobio, ne bi ti tako lako pobjedio Muhammed. Dakle, jedno likovanje, jedno ismijavanje, jedno smatranje da su oni jači faktor u vojnom, tom nekom logističkom smislu. A prije toga je Muhammed a.s. potpisao ugovor sa svim tim plemenima. Znate da je Muhammed a.s. u Medini, uspostavljajući medinski ustav, vodio glavnu riječ, jer su bili najveći faktor. Većina su oni koji su živjeli u Medini, Ensarije, prihvatili su islam iz 2 najveća plemena, Evsi, Hazređa. I sa vrijeme je potpisan sporazum o tom nekom primirju, o trgovini, o saradnji, o mirnodopskom razdoblju. A onda su prvi, dakle, iz Benu Kajnuke počeli da provociraju. Pa nekoliko incidenata je bilo i nakon toga je Muhammed a.s. dogovorio, dakle, na najljepši način dogovorio, protjera ovo pleme da izađu iz Medine. I oni su otišli sjeverno, većina ih je kod Hajbera došla, neki su čak do Sirije otišli, ali su napustili Medinu. Pazite, nije Muhammed a.s. dirao druga 2 plemena, jer nije imao problem sa njima. I kad neko kaže, znate, islam ili Muhammed a.s. je bio prema jevrejima, bio je nepravedan, znate, ili on je činio neku nepravdu i zulum i tako dalje. Ne, ne. Naš poslanik sallallahu a.s. je primjer civiliziranosti, pravednosti, čestitog odnosa prema svim ljudima. Sa njima je napravio dogovor, potpisali su ugovor, potpisali su sporazum. Nakon što ga ovi nisu ispoštovali, nekoliko incidenata napravili, probleme Muhammedu a.s. pravili, poslanik a.s. je
koristeći svoju snagu, svoje vlasti, ne želeći da ima takav faktor i takav element u svome gradu kojem živi, protjerao ih. Naravno, ovi to nisu nikada halali, što mi kažemo, nisu oprostili to. Vrlo brzo nakon toga i pleme Benu Nadir atentat su dva puta probali Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, kada dođe, i zato ovo je važno što vam govorim, zato što mi imamo, braćo i sestre, mi, bosanski muslimani, mi imamo slične okolnosti, braćo i sestre. Poslanik alejhi salatu vesselam protjera i pleme Benu Nadir, ostane samo pleme Benu Kureza, koji su živjeli jugoistočno u Medini. Prilike, doćemo i do toga. I dva su plemena izašla, ostaje poslanik alejhi salatu vesselam samo u zdravoj komunikaciji, u sporazum kojeg se drži sa plemenom Benu Kureza. Gledajte, braćo i sestre, ovaj nas primjer poslanika alejhi salatu vesselam uči jednom važnom životnom pravilu. Ja bih volio da mi ovo kao pojedinci, a onda kao narod da znamo. To je sljedeće. Od mene te glava neće zaboljeti. Ja ti zuluma neću učiniti. Poslanik alejhi salatu vesselam nije učinio zuluma jevrejima. On im je dao otvorena vrata, sa njima sarađivao, trgovao, tako dalje. Ali su oni zbog svoje zlobe, pakosti, zavidnosti, jer nije poslanik došao iz njihovog jevrejskog naroda, oni su Muhammedu alejhi salam pravili spletke. Poslanik alejhi salatu vesselam onda pokaže svoje dostojanstvo, svoju snagu, štiti svoj grad i svoju državu. Istera ih iz Medine. Zapamte, braću i sestri, kao princip, od mene te glava neće zaboliti. Ja ti zuluma neću učiniti. Ali kreneš li na mene, kreneš li na moj narod, neće te biti, zapamti. Branit ćemo se. Nećeš postojat, vola. Nećemo ti spustiti, dat glavu, evo sada radi što će sa nama. Ta su vremena prošla, braću i sestre. Kad je nas neko učio da je dobar musliman, onaj koji na sve pristaje. Da je dobar musliman koji je merhametli prema svakom čovjeku. Pazite, nas je neko učio i mi smo i dan danas u tom nasljeđu. Da mi više poštujemo dželate svoga naroda i da smo ponizniji pred njima nego svoga brata Isafa s kojim smo se spremni posvađati zbog komada dunjalka. Allah kaže u Kur'anu, Muhammedur Rasulullah, Muhammed je Allahu poslanik, vellezine ma'ahu ešidda'u alel kufari ruhama'u bejnehum. Oni su oštri, oni koji slijedi Muhammed alejhi salam, oštri su, dostojanstveni, prema dušmanima, nevjernicima, neprijateljima, a milostivi su između sebe. Ovu vrijednost mi moram, braćo, da unesemo u naš narod, u naše džamije, u naše safove. Nemoguće je, braćo i sestre, da men bude bliži, nemoguće, da men bude bliži, neko ko nije sa mnom u safu. On ima svoje greške, treba ga popraviti, treba ga usmjeriti. Ali imamo, braćo i sestre, imamo isti kurs prema kojem idemo. Valjda mi svi ovdje imamo isti cilj. Imamo istoga gospodara, istu knjigu. Idemo u istom pravcu. Kako da mi bude bliži onaj koji nema isti kurs gdje ide lađa i brod moga naroda? Koji želi da me nema. Koji želi da mi nemamo svoje džamije, da nemamo svoju slobodu, da se stidimo svoje marame, da budemo liberalni, da budemo ovakvi ili onakvi. Moramo to razumjeti, braćo i sestre, na pravi način. Dakle, da brat Isafa mi je preći nego neko ko nema tu vrijednost, a sve slabosti brata Isafa. I on treba moje da popravi, ja da popravi njegove. Kad je iskrena vjera, onda ćemo se popravljati. Onda ćemo rješavati. Kad nismo iskreni, kad nam je interes preći neki, onda ćemo mi da prijeđemo preko toga i da kažemo ne može se, nemoguće, nema sa njim priče, dogovora i tako dalje. Braćo i sestre, poslanik alejhi selam nas ovdje uči. Od mene te glava zabolit neće, ali ne smiješ krenuti na mene. Gledajte kako nas Muhammed alejhi selam uči jednu lekciju koju mi nismo znali kroz svoju historiju. Poslanik alejhi selam očistio Medinu od dva plemena koja su mu pravila probleme. I ostaje Benu Kureza s kojim ima dogovor. Naravno, ovi nisu bili zadovoljni sa tim i počinju da huškaju. Idu u Meku i prave dogovore, neke kompromise, kako da zajedno krenu iz Meke sa Ebu Sufjanom na poslanika alejhi selama. I tako je došlo do bitke na Hendeku, sada da ne uzima puno vremena. O tome smo više govorili, 5. godine po Hidži. Poslanik alejhi selam, sjeća se, kazali smo, Medina je zaštićena sa svih strana, da li brdima, planinama, da li plemenima koja tu čuvaju stražu, ulaz u Medinu, osim sa sjevera. I tu su iskopali, sa sjeverne strane, tu su iskopali Hendek. Jer tu morali su da se zaštite na takav način. A na jugoistoku su imali pleme Benu Kureza. Kad kažem, to je udaljenost možda po nekoliko kilometara, to je bilo par sati hoda, nije to znači, znate, bilo ovako čaršija. To je ogromna jedna erija, teritorija koja je podrazumijevala grad Medinu. I kada kao strateg poslanik alejselam pravi plan, kaže na jugoistok imamo Benu Kurejzu. Oni su uz nas, jel tako? Oni su sa nama. Jesu, kaže. Poslanik alejselam
sumnjajući da bi mogli da učine neku izdaju, neku prevaru, šalji četvorcu svojih ashaba, Sad ibn Muaz između ostalog i tako dalje, još nekoliko ashaba ugledni, da sa njima razgovaraju, da vide kakvo je njihovo raspoloženje. Ali kaže, kad se budete vratili, nemojte javno govoriti, nemojte da ko čuje u kom pravcu oni idu, nego dajte vi samo šifrirano meni to kažete, da ne bismo unijeli paniku u naš narod. Gledajte lidera svoj, gledajte vođe subhanala. Najlakše je paniku unijeti u jedan narod. Najlakše je reći da ne valja nešto, da sve propada, da je sve helač. Hajde napravi novu vrijednost. Hajde povedi narod ka dobru. Hajde pruži nadu ljudima. Hajde uradi dobro nešto, bolo. Većina mi danas jesmo takvi. Ne valja ovo, ne valja ovaj, ne valja ono. Samo ne valja negativno, ništa, ništa, ne valja ništa. A znate, braćo i sestre, pazite, ovo sad govorim mladim ljudima posebno. To je jedna od agendi, dušmana naše domovine. Agenda zvanična, brat, nije to priča na kahvi. Zvanična, da se omrzne novoj generaciji Bošnjaka, Bosna i Hercegovina. Da nam omrznu domovnu. Zamisli da ti neko omrzne majku tvoju, koja te rodila subhanala, i da ti kažeš šta ćeš mi ti imati više. Nije problem, možeš da živiš u drugoj zemlji, imaš pravo, apsolutno, dunjalički. Ali da prezireš onu koja te rodila i da nemaš emociju prema svom topraku i da u najmanju ruku ne činiš dovu za one koji žive tu i da ne želiš dobro svojoj zemlji, to je, braćo, problem kojem se samo mogu dušmani naše zemlje radovati. To mi moramo da znamo. I ove dolazi ashabi, braćo i sestre, i kažu oni, šifrirano poslaniku alejhi selam, ovi će nas izdat, vidi se to. Prepoznalo se, to je štrovnost ashaba. Naravno, poslanik alejhi selam to nije ashabima kazao, ali krenula je bitka, i nakon što je krenula bitka na Hendeku, Allah dragi je dao da je među tim Jevrejima bilo neki koji su u srcu imali islama, islam su nosili, i onda su oni odigrali ključnu ulogu, pa su primili islam pred poslanikom alejhi selamom, ali su ostali u njihovim safovima i napravili su njima spletku. To je rat, braću i sestre. To je borba. Mi to nekad u filmama gledamo, to je poslanik alejhi selam doživio. Izdaju od strane oni koji mu govore dobro, a isto tako oni koji su ga prihvatili kao svoga uzora i miljenika. Poenta, braću i sestre, da zaokružimo, da pročitamo hadis do kraja, da su ti iz plemena Benu Kureyza, da su oni izdali Muhammed alejhi selama i da su krenuli da prave probleme poslaniku alejhi selam još dok je bila bitka na Hendeku, ali Allah je dao da se oni raslojili, da nisu imali snage, da nije došla pomoć koju su očekivali i da nisu mogli ozbiljnije da ugroze poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je Allahova mudrost. Završila bitka na Hendeku. Džibril i Emin dolazi odmah Muhammed alejhi selam, podne namaz bilo i kaže: "Odmah idi u Benu Kurejzu. Odmah šalji svoje ashabe tamo." Dakle, završili su mušici, odlaze, zatvorena priča na Hendeku, otišli su mušici, ali imaš ove Jevreje koji su ti zabili nož u leđa. Poslanik alejhi salatu vesselam izlazi pred ashabe i kaže ovo, dakle, idite u Benu Kurejzu, nemoj da niko ikindiju klanja dok ne dođete tam. Znači, odmah požurite tam. Ikindiju nemojte klanja, dođite tam. I poslanik alejhi salam je krenuo za njima. Pa se dalje u hadisu kaže: "Fedreke ba'dahumul asr." Pa je neki od njih sustigla ikindija. To je bio put od nekoliko kilometara hoda, nije to bilo tako ni blizu. Pa su neki zatekla ih ikindija na putu. Faqale ba'duhum la nusalli hatta natiha. Pa su neki kazali: "Nećemo klanjati dok ne dođemo tu, dok ne dođemo Benu Kurejzi." Waqale ba'duhum bal nusalli lam yurad minna zalika. Pa onda su drugi kazali: "Ne, hajmo mi klanjati jer nije to htio poslanik. Namaz moramo klanjati na vrijeme. On je htio da mi požurimo." To su oni zaključili. Fa zukira lin nabiy sallallahu alejhi ve sellem fa lam yu'annaf wahida minhum. Pa to spomenuto poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on nikog od njih nije ukorio. I znate ovaj poznati primjer, jedni su klanjali kindiju, a drugi nisu klanjali kindiju. Dakle, jednostavno poznati primjer koji je jedna paradigma širine naše vjere. Ima još također jedan poznat primjer kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla su dvojica ashaba, kaže, zajedno smo bili na putu i nije bilo vode i nismo uzeli tejemu i kaže, klanjali namaz i nije ni isteklo to namasko vrijeme, dođe voda i kaže, ja sam uzeo abdest i opet klanju, a ovaj drugi kaže, ja nisam klanju zato što sam već klanju sa tejemumom. I poslanik alejhi selam kaže, obojica ste u pravu, ovome što nije klanjao, kaže, ti si postupio po sunnetu, jer ne moraš klanjati opet. Klanjao si sa tejemumom, imaš po sunnetu si postupio. A ovome što je klanjao opet, kaže, ti si ispravno postupio, imaš duplu nagradu. Pazite, ovu širinu poslanika alejhi selam u propisima koji imaju širinu, mi moramo da unesemo u naše društvo, braćo i sestre. Nemojte da nas neko ubijedi da stvari koje su sekundarne, u smislu gdje postoji više mišljenja u lemi, gdje postoji tumačenje, gdje postoji razumijevanje, gdje postoji ova ili onaj, ova predaja, ova ili onaj odnos u shvatanju, da neko kaže, ne, samo je ovako ispravno. Vidiš da ashabi nisu isto shvatali bolje.
Vidiš da je prirodno, ljudski, da ljudi ne klanjaju svi na isti način. Da nije normalno da svi na isti način razumijevaju i doživljavaju vjeru. Nemoj da ti neko stavi mozak u kutiju da kaže ne, samo si ti ispravan, niko drugi ne radi ispravno. Ovaj nas hadis se među ostalog uči tome. I zato, braćo i sestre, hoću da završim i da zaključim ovdje. To je ova fikska poruka iz ovoga hadisa. Ali mi je mene puno važnija, osim te fikske poruke, ova koju smo kazali, da poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije oprostio izdaju tim jevrejima, braćo i sestre. Musliman, braćo i sestre, jeste milostiv. Musliman jeste dobar. Musliman jeste plemenit. Ali musliman mora biti dostojanstven, braćo i sestre. Najviše što nama danas nedostaje to dostojanstvo. Zato sam kazao, ako te ne poštuje neko, ma nema šanse, ma nema tolerancije za toga. Ne daj na sebe, subhanallah. Jer koliko ti pustiš da te gaze, toliko će te gaziti. I to je odnosu pojedinca, odnosu naroda jednog. I ne moram uvijek ja da budem taj koji popušta. Imam naravno širinu, imam srce da, kao trebevi, svi ljudi, evo da budu, sve ljude volim. Ali oni koji ne žele dobro meni, mom narodu, kako da ja imam odnos milosti kada on jedva čeka priliku da poput ovoga plemena Benu Kurejza da mi zabije nož u leđa. I zato, braću i sestre, evo zaokrušću, završću se jednom predajom, da razmišljate o tome, jednom slikovitom pričom. Kažu, sreli su se znanje i metak i čast. Na jednome, bili su zajedno negdje. I razilaze se sada nakon što su se družili zajedno. Simbolična priča. I kaže, ovo znanje, ja odlazim, ako me budete tražili, evo me tamo u ovim bibliotekama. U knjigama me možete naći. Odlazi metak, kaže, ja, kaže, odlazim. Ako me budete tražili, imate me na pijacama, na čaršijama, tu me možete naći. Gdje se radi i trguje. A onda kaže, čast. Kaže, a ja odlazim. A ja, kaže, jednom kad odim, mene više nikad ne možete naći, ja se više ne vraćam. I zato molim Allaha da nam čast našu čuva, da dostojanstvo naše čuva, da budemo svjesni okolnosti u kojima živimo, da jačamo svoju vezu sa Allahom, da jačamo naše međumuslimansko bratstvo, da jačamo naše safove, braćo i sestre, da jedni druge lijepo, blago popravljamo, korigujemo, da budemo ponizni pred Allahom i da jedni drugima budemo milostivi, a da budemo dostojanstveni pred dušmanima koji nam dobro ne želi. Generacija koja ne bude znala za svoje vrijednosti, nema šanse da te vrijednosti sačuva. Kad budemo znali ko smo i šta smo i koje su naše vrijednosti, onda ćemo znati i šta čuvamo. Ja molim Allah da nas pomogne, da sačuvamo te vrijednosti, da bude nam na pomoći i da bude zadovoljan sa nama. Amin, ja rabbil alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, najvećim imenom tvojim da čuvamo namaze. Molimo te, Gospodar, da nas naši namazi odgajaju. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih koji će dočekati još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allahu, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Allahu, počasti nas da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Molimo te, Gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, kada u životu naiđemo na blagodat, da tebi zahvalni budemo. A kada u životu naiđemo na iskušenje, da se tebi iskušenjima vraćamo. Allahu, čuvaj nas, čuvaj naše porodice, čuvaj naše vlade. Allahu, čuvaj nam naše zdravlje, naše duhovno zdravlje, naše imansko zdravlje, naše psihičko zdravlje. Gospodar, počast nas da ustrajni budemo na putu dobra. Allahu, daj nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, Gospodar naš, pomozi nas na putu dobra. Allahu, pomozi nam da vrijednosti vjere prenesemo generaciji koja dolazi. Molimo te, Gospodar, ujedini, učvrsti naše safove na putu dobra. Allah, počast nas da nas predvode najbolji među nama. Nemoj, Gospodar, da nas predvode najgori među nama. Molimo te, Gospodaru, da budemo od onih robova tvojih koje ćeš ti upotrijebiti na putu dobra. Sačuvaj nas od mržnji, oholosti, zavidnosti i svake druge duhovne bolesti. Gospodar, neka Kur'an i Kerim bude proljeće srca naših. Molimo te, Gospodar, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko očekuje i traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajli bračnim drugom. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Molimo te, Gospodar, onaj ko očekuje potomstvo, počasti ga sa hajli potomstvom. Molimo te, Gospodar, onoga ko ima neki problem, pomozi mu problem svoj da riješi. Allahu, neka se srca naša smire u spoznaji tebe. Allahu, počasti nas da smiraju srcima našim bude zato što znamo za tebe. Molimo te, Gospodar, udalji nas od svega što nas od tebe može udaljiti. Allahu, čuvaj nas, čuvaj našu domovinu, čuvaj naš narod, neka se zani ovdje uče do sudnjega dana. Allah, neka se ovdje namazi klanjaju do sudnjega dana. Pomozi nam, Gospodar, da svoju djecu odgojimo onako kako si ti zadovoljan. Allah, čuvaj nas od izdajnika i od onih koji nam dobro ne želi. Gospodar, pokaži
objavi svoje ime silni i moćni ime Al-Aziz nad onima koji su dušmani naroda našeg. Molimo te, Gospodar, zaštiti nas, pomozi nas, učvrsti nas, ujedini nas, osnaži nas, Gospodaru, pomozi nas da, Gospodaru, se ne zastidimo Muhammeda alejhi selama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjem danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.